sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Jutros u 84. godini preminuo je Lovro Štur. Kao pravni stručnjak, bivši ustavni sudija, ministar prosvete i pravde i predsjednik Republičke skupštine, doprinuo je demokratizaciji Slovenije. Prošle godine dobio je srebrni orden za zasluge od predsjednika Republike za izuzetan doprinos u uspostavljanju vladavine prava, ustavnosti i ustavne nauke. Radio je kao ekspert i konsultant u međunarodnim organizacijama OECD u Parizu, Ujedinjenim nacijama u Njujorku i u Evropskom centru za koordinaciju istraživanja u društvenim naukama u Beču.